Veliko interesovanje mladih, kao i njihovih profesora, izazvalo je predavanje profesora doktora Saše Stanojevića na temu Velikog rata i stradanja našeg naroda. Po pravilu, na predavanjima prolazimo dva ciklusa kroz osnovno i srednjoškolsko obrazovanje. Svakako da je bitna ova saradnja i kontakt sa mladima, rekao je profesor doktor Saša Stanojević. Srbija je prema zvaničnim podacima sa mirovne konferencije u Parizu izgubila negdje oko 1.250.000 ljudi. Srazmjerno najviše možda među svim zemljama učesnicima rata. Također su i materijalne posljedice bile velike, prema procjenama negdje između 7 i 10 milijardi ondašnjih francuskih franaka. E sad, Srbija je sve to morala da istrpi, da vam kažem, posle dva rata iz kojih je neposredno pre toga izašao. Prvi Balkanski rat 1912. godine, drugi Balkanski rat 1913. godine. Srbija je, složit ćete se, ni na koji način nije posle svega već izmučena, izranjavana, nastradala i ljudski, i materijalno, finansijski, u svakom drugom pogledu. Srbiji ni na koji način nije padalo na pamet da ulazi u rat sa Austro-Ugarskim carstvom, jer je Srbija tad imala negdje oko 4 miliona stanovnika, a Austro-Ugarska negdje oko 55 miliona. E sad, vi možete da shvatite kako je carstvo prva sila onog doba navalila na Srbiju. Srbija je stoički podnala i to. Ovo je samo još jedno u nizu predavanje koje Kulturno-obrazovni centar sprovodi za mlade iz našeg grada.